Trenutno se rade unutrašnji radovi i nivelacija podova za postavljanje specijalne podloge radi bezbjednosti djece i omladine koja će boraviti u centru. U daljem postupku prosto ide sve u etapama, neki unutrašnji radovi da se završe i ići će ovaj sređivanje terena. Mislim, slijed nekako složeni i ima dosta posla i mislim da je od sad mnogo bitno da je nazor bude stalno ovdje, da se prosto proparate svi ti bitne stvari jer od toga zavisi od kvaliteta ovih sada. Zadnjih poslova zavisi kakav će nam biti objekat, da li će prosto, vrlo je važno da ovdje nema vlage i da nam se bude urađeno kako treba. Opština Herceg-Novi je već dugi niz godina posvećena iz izgradnji dnevnog centra od osnivanja do iznalaženja lokacije za rad objekta. Prošle već šest godina od kako je i usvojen urbanistički projekat i kako smo krenuli sa aktivnostima u, u smislu izgradnje konkretno dnevnog centra na, na ovoj lokaciji, zahvalni smo što smo dobili pomoć donatora u realizaciji ovog dijela koji je dio samo projekta ali opet da moramo da kažemo i da smo jedna od lokalnih samouprava koja, nažalost, nema potpunosti podršku države za realizacijom ovakvih projekata za razliku u nekim drugim opštinama. Namjera lokalne uprave je da idu u transformaciju dnevnog centra i omogućiće će licima sa invaliditetom starijim od 26 godina da koriste usluge tog servisa, a sredstva će obezbijediti putem donacija. Ja tu moram da kažem da je to usluga koja zahtjeva i dodatne standarde i u smislu prostora i u smislu određenih sredstava i kadrovske osposobljenosti, ali na ovom prostoru imamo dovoljno mjesta tako da postoji mogućnosti određenih dogradnji i postoji mogućnost također određenih uh, drugih aktivnosti uh, kao što su donacije. Opština Herceg-Novi nije imala pomoć države kao što su imale druge opštine u Crnoj Gori, tako da će izgradnja objekta za lica starija od 26 godina biti obezbjeđena posredstvom donacija. Tako da mi prosto uh, malo e, sporije sve to možemo da realizujemo, ali e, imali smo evo, sreću i sa ovim donatorom, a ubjeđena sam da će, i, e, da će se pojaviti drugi i drugi donatori, već i pregovaramo sa nekima koji će nam pomoći e, da realizujemo i ideju 27+. Trenutno je 12 korisnika u dnevnom centru, među kojima su djeca iz osnovne škole Ilija Kišić i Zelenike i korisnici do 26 godina.